Dobro veče. Cijeli svijet je danas čekao prvo obraćanje od 7. oktobra vođe Hezbolaha. Lider se zove Hasan Nasrallah i čekalo se ne šta će reći, već šta će narediti Hezbolahu. Hezbolahova poruka Americi, zaustavite izraelski napad na Gazu radi sprječavanja rata u regiji. To je najopasnije što je lider Hezbolaha rekao. Dodao je i to da je njegova vojna organizacija već u ratu sa Izraelom. Netanjahu mu je u toku njegovog govora odgovorio da ne testira Izrael. U prijevodu sva ta očekivanja i to, ako je Gaza očekivala pomoć sa sjevera, novi front, napad na Izrael, koji bi možda olakšao, ništa od toga. Za sada. Svakih sat vremena petoro djece u Gazi bude ubijeno. 9.227 Palestinaca je ubijeno od početka napada. Pod ruševinama je još uvijek zatrpano 1.200 djece. Oči cijelog svijeta danas su bile uprte u vođu militantne organizacije Hezbolah. On je u svom javnom, zvaničnom obraćanju kazao da se Hezbolah ne plaši i da je spreman na sve mogućnosti. Svi čekaju da najavimo da ulazimo u sukob. Mi smo u sukob ušli 8. oktobra. Operacija Hamasa bila je odlična i 100% palestinska. Nije bilo nikakve negativne strane ove operacije i nisu mogli drugačije. Oni svakodnevno ubijaju naše ljude. Kogod želi da spriječi regionalni rat, mora brzo zaustaviti rat u pojasu Gaze. Pobjeda Gaze je nacionalni interes Egipta, Jordana i Sirije, a prije svega libanski nacionalni interes. Ubrzo je izraelski premijer Benjamin Netanjahu zaprijetio vođi Hezbolaha. Poručujem našim neprijateljima na sjeveru da nas ne testiraju. Skupo ćete platiti. Izrael odbija privremeni prekid vatre koji ne uključuje povratak naših taoca. Ni Bijela kuća nije za primirje, ali jeste za uspostavljanje humanitarnih koridora. Mi pokušavamo istražiti zamisao o uspostavi koliko god bude potrebno stanki da se nastavi dostavljati pomoć, te da se nastoji i dalje izvlačiti ljude, uključujući i taoce. Radimo sve što možemo kako bismo sarađivali s izraelskim kolegama i pokušali svesti na minimum rizik od smrtnog stradavanja civila i kolateralnih žrtava. Ponovo je američki državni sekretar Blinken boravio u Izraelu i ponovo potvrdio američku podršku uz poruku da Izrael ima pravo da se brani. Izrael ima pravo i obavezu da se brani i da se postara da se događaj od 7. oktobra više nikada ne ponove. Solidarnost sa Izraelom izrazio je i visoki predstavnik Evropske unije nakon razgovora sa izraelskim ministrom vanjskih poslova. Humanitarne pauze su hitno potrebne kako bi se osigurala sigurna isporuka pomoći. Evropska unija je spremna podržati stabilizacijske napore u Gazi i ostaje privržena rješenju s dvije države kao jedinoj održivoj opciji za postizanje trajnog mira. Dok političke opcije razmatraju rješenje za Palestinu, stanovnici Gaze su potpuno opkoljeni. Saopštio je to glasnogovornik izraelskih odbrambenih snaga te kazao da je izraelska vojska uspjela uništiti neke od Hamasovih podzemnih tunela. Ni napadi na bolnice ne prestaju. Izraelske odbrambene snage bombardovale su kapiju u jedne od najvećih bolnica u Gazi, Al-Shifa, u kojoj su osim pacijenata utočište pronašli i oni koji su morali napustiti svoje domove. U tom napadu pogođen je i medicinski konvoj, a Palestinsko ministarstvo zdravstva obavijestilo je da je na desetine ljudi povrijeđeno. Ni ciljana ubistva novinara ne prestaju. Palestinski novinar i njegovih 10 članova porodice ubijeno je nakon što je izraelska vojska raketom targetirala njegovu kuću. Svoje izvještavanje novinar Abu Hatab završio je samo sat vremena prije nego je ubijen. La zala 26 novinara je ubijeno od 7. oktobra, a u znak podrške, solidarnosti i empatije, arapski novinar skinuo je svoj pres pancir i kacigu u javljanju uživo uz poruku da ih prsluci i kacige ne štite. Predsjednik Turskog parlamenta tokom svoje posjete Sarajevu kazao je da je zadaća cijelog čovječanstva pozvati i uspostaviti prekid vatre u Gazi. I u Auschwitzu, i u Srebrenici, i u, dakle, u Gazi su na jedan brutalan način pobijeni na hiljade, na milijone ljudi. Želim da isto ukažem na to da je u Srebrenici, kao što znate, ubijeno skoro 9.000 ljudi, to na jedan, u onoj fabrici gdje su trebale Ujedinjene nacije da brane ljude koji su bili, dakle, pod zaštitom UN-a.
I naravno, još jednom da ukažem na činjenicu da isto ovo danas se u Gazi dešava. 9.000 ljudi je poginulo za manje od 4 nedelje. Od tih 9.000 je preko 4.000 djece. I želim da kažem da zaista svi moramo da tražimo novi mir, kako bi našli pravo rješenje za ovu izuzetno tešku situaciju. Hiljade ubijenih u Gazi i dalje nisu upalili crvene alarme u svijetu. Informacija do koje je došao Euronews pokazuje da je sve više evropskih država isporučilo ključno oružje i opremu koju je izraelska vojska vjerovatno koristila u svom napadu na pojas Gaze. No isporuke konkretnog rješenja i prestanka ubijanja civila još uvijek nema.